Pored hroničnih pacijenata koji svaku noć traže pomoć u ambulanti, hitne pomoći, najčešće zbog kardiovaskularnih tegoba, bilo je i pacijenata koji su se posljednjih dana žalili na stomačne tegobe, mučninu i povraćanje, istakao dr. Miloš Antić. Kažemo, što odskače u odnosu na prethodne večeri, jeste da smo imali malo veći broj pacijenata sa simptomima mučnine i povraćanja. Naravno, sada da damo, kažemo, neki savjet za to kada se javi mučnina, kada počne povraćanje. Naravno, takvo stanje mora da se zbrine, treba se da odgovarajuća terapija, treba to da se ispita, naravno. Ukoliko se desi da je u pitanju veći broj povraćanja, dakle, to govorimo oko 10, 11, 12 puta kada osoba povrati, svakako treba da se pre svega pregleda abdomen, da se izmere vrednosti krvnog pritiska, jer u takvim stanjima može doći do dehidratacije, pa s toga nekad indikovano da se uključi neki infuzioni rastvor. Tokom leta, zbog visokih temperatura, padaju vrednosti krvnog pritiska, nekada se to dešava naglo i postoji način da se i u kućnim uslovima reši ovaj problem. Uvijek mogu da koriste preparate koje mogu se kupiti u apoteci, koji u principu sadrže isti sastav kao infuzivne rastvore koje mi uključujemo na terenu. Ljudi, da kažem, često traže da mi u kućnim uslovima uključimo neki infuzivni rastvor. To, nažalost, nije moguće jer taj infuzivni rastvor, ukoliko se uključi, mora da se isprati, da se isključi na kraju. Dakle, postoje ti preparati koji se mogu uzeti u apoteci, naravno supa kao neki obrok, takođe slani rastvor koji može da popravi vrednosti pritiska. Tu su opet, da kažem, neke starinske metode, čaša vode, kašika soli, kad se razmuti, opet to takođe podiže vrednosti pritiska, rehidrira malo organizam. Tokom mučnine i povraćanja važno je na vreme reagovati i unositi tečnost. Posebno je to neophodno kod dece. Takođe je važna i adekvatna ishrana tokom vrelih dana, ali nije na odmet biti oprezan kada uzimamo i voće koje svakodnevno stiže na naše pijace. Ono mora da bude i dobro oprano.